40-godišnji BH državljanin brutalno je izboden na ulici u Gornjoj Austriji. Unesrećen je s teškim povredama prebačen u bolnici gdje je ubrzo i preminuo. Potraga za dva moguća počinitelja brzo je okončana, uhapšeni su 40-godišnji crnogorski državljanin i 19-godišnji mladić iz Bosne i Hercegovine. Još nije poznato šta je motiv zločina. U početku se ništa nije znalo o identitetu žrtve. Muškarac kod sebe nije imao dokumente, kasnije se ispostavilo da je riječ o 40-godišnjem BH državljaninu. Nedugo nakon ubistva, dva osumnjičena napadača uhapšene su na dvije različite lokacije. Još nije jasno zašto su se trojica Balkanaca upustila u ovaj krvavi obračun. Član Komisije za nadzor rada Obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine Šemsudin Mehmedović zatražio je hitnu istragu o prijetnjama ministru vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Dimi Konakoviću i predsjedniku SDP-a Nermina Nikšića. Plan je da se nakon prijetnji smrću Nikšiću i Konakoviću 5. aprila iste poruke upute visokom predstavniku Kristijanu Šmitu i ambasadorima SAD-a, Britanije i Njemačke, a vjerovatno i prijetnjama za teroristički napad na sjedište OHR-a. Rečeno je u saopštenju koje je poslano iz ureda Mehmedovića. OSA je morala imati informacije u roku od 2 sata jer je jednostavno utvrditi porijeklo takvih poruka, ne samo u ovom slučaju, već i u sličnim ranije. Podsjetimo, na društvenim mrežama proširila se fotografija komentara s jednog sarajevskog portala u kojem se poziva na likvidaciju lidera SDP-a Nermina Nikšića i lidera Naroda i pravde Elmedina Konakovića. Igor Stojanović kao drugi potpredsjednik federacije odbio je staviti potpis na Bradarinu odluku o imenovanju federalne vlade. Za njega su sporni kandidati Anel Kljako, Sanja Vlajsavljević i Almin Hopovac. On traži da se preispita da li je opravdana bojazan javnosti u Bosni i Hercegovini da dostojno obavljaju funkcije na koje su predloženi. Imajući u vidu skoro stalne medijske kritike u pogledu ovih kandidata, tražim da pokrenete sve mehanizme provjere njihove vjerodostojnosti u pogledu obavljanja predloženih funkcija, navodi Stojanović. Ustav federacije jasno kaže da predsjednik federacije uz potpise oba potpredsjednika imenuje vladu federacije i samo sa dva potpisa šalje u zastupnički dom federalnog parlamenta na potvrđivanje. Bez obzira na to, odluka o imenovanju premijera federacije i ministra u vladi federacije će sa samo jednim potpisom pred zastupnike u zastupnički dom. Ja upozoravam da to nije dobro, da nije u skladu sa Ustavom, ali vodeći računa kako HDZ radi i koje su njene instrukcije, nije isključeno da ona to neće tamo dostaviti. Pobjednička stranka ili stranke su one koje su se manifestovale kroz Dom naroda, kroz Klub Bošnjaka. Dok sam ja izabran, dok sam ja, zapamtite to, dok sam ja izabran kao Bošnjak u Klubu Bošnjaka, to je stranka pobjednička. Od tog momenta je trebalo praviti timove, zapamtite. I vratit će se to ponovo na ovaj gdje ja pozivam do 6. Da Bakir Izetbegović, Nikšić i Čović sjednu i da predlože nova imena i da mi to potpišemo, da građani od 6. imaju novu vladu, u protivnom nema nove vlade. U Crnoj Gori sutra će biti održan drugi krug glasanja za predsjednika Crne Gore. Građani će birati između dva kandidata koja su osvojila najviše glasova u prvom krugu glasanja, aktuelnog šefa države Mila Đukanovića i mladog političara iz Pokreta Evropa Sad Jakova Milatovića. Đukanović je u prvom krugu koji je održan 19. marta osvojio 35,37% glasova, dok je Milatović osvojio 28,92% glasova. Glasačko pravo na predsjedničkim izborima ima 542.154 građana. Najviše birača je u Podgorici 143.608, a najmanje je u Šavniku 1.777. Biračka mjesta, njih ukupno 1.162, bit će otvorena sutra od 7 do 20 sati. Ovogodišnji predsjednički izbori 4. su od obnove nezavisnosti i 8. od uvođenja višepartijskog sistema u Crnoj Gori. Predsjednici Crne Gore do sada su bili Momir Bulatović, Filip Vujanović i Milo Đukanović. MMF je odobrio 4-godišnji kreditni program Ukrajini od 15,6 milijardi dolara. To je dio globalnog paketa od 115 milijardi dolara za podršku privredi Ukrajine uslijed 13-mjesečne agresije Rusije na tu zemlju. Odluka utire put trenutno isplati oko 2,7 milijardi dolara Kijevu, ali zahtjeva od Ukrajine da provede ambiciozne reforme, posebno u energetskom sektoru, stoji u saopštenju. Zajam proširenog fonda je prvi veliki konvencionalni program finansiranja koji je odobrio MMF za zemlju uključenu u rat velikih razmjera.
Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski posjetio je u petak, a tamo je i danas u Buči s nekoliko evropskih lidera, godinu dana nakon što su se moskovske trupe povukle iz tog ukrajinskog grada. Ukrajinske snage su vratile kontrolu nad malim gradovima Buča i Irpin sjeverozapadno od Kijeva krajem marta prošle godine, pošto su ruske snage odustale od pokušaja da zauzmu prestonicu. Međunarodni istražitelji sada prikupljaju dokaze u mjestima za koje Ukrajina kaže da su ruske trupe počinile zločine velikih razmjera. Kada je Buča vraćena pod našu kontrolu, vidjeli smo da je đavo sišao na zemlju. Svijetu je otkrivena gnusna istina o tome šta se dešava na privremeno okupiranim teritorijama. Nikada nećemo zaboraviti žrtve ovog rata i sigurno ćemo sve ruske ubice izvesti pred lice pravde. Nikada nećemo oprostiti i kaznit ćemo svakog počinioca. Rusija preuzima predsjedavanje Vijećem sigurnosti Ujedinjenih nacija grupom zemalja zaduženih za održavanje međunarodnog mira, rješavanje sporova i borbu protiv međunarodnih agresija. Kreml je rekao da planira koristiti sva svoja prava na Vijeću, a Rusija će sljedećih mjesec dana predsjedavati njegovim sastancima. Zadnji put je Rusija bila na čelu Vijeća u februaru 2022. godine, kada je i napala Ukrajinu. Iz Bijele kuće pozvali su Rusiju da se ponaša profesionalno. Kažu da administracija očekuje da će Rusija nastaviti koristiti svoje mjesto u Vijeću za širenje dezinformacija i opravdavanje svojih postupaka u Ukrajini. Nažalost, Rusija je stalna članica Vijeća sigurnosti i ne postoji izvediv međunarodni pravni put za promjenu te stvarnosti, kažu iz Bijele kuće. Vijeće se sastoji od 15 članova, Sjedinjene Američke Države, Kina, Francuska, Rusija i Velika Britanija su stalni, dok 10 drugih članica bira Generalna skupština na dvogodišnji mandat. Njegovo predsjedništvo se svakog mjeseca izmjenjuje među članovima abecednim redom. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen kandidatkinja je za novu glavnu tajnicu NATO saveza. Britanski mediji, pozivajući se na diplomatske izvore, pišu kako je dio članica NATO-a predložio Njemicu za preuzimanje vodstva ove godine nakon što odstupi Norvežanin Stoltenberg. Očekuje se da će on tada napustiti tu funkciju nakon 9 godina. Predsjednici Europske komisije mandat ističe tek iduće godine. Oni pišu također kako bi von der Leyen čekala teška borba jer bi se Velika Britanija usprotivila njenoj kandidaturi, smatrajući da je loše vodila oružane snage dok je bila njemačka ministrica odbrane. Najmanje 3 osobe su stradale, a desetine su povrijeđene u snažnom tornadu koji je pogodio južnu američku državu Arkansas, dok su južni olujni udari doveli do urušavanja krova teatra sjevernije u saveznoj državi Illinois, kada je poginula najmanje 1 osoba, 28 povrijeđeno. U Arkansasu 2 osobe su poginule, rekla je na konferenciji za novinare guvernerka i proglasila vanrednu situaciju te naredila raspoređivanje 100 pripadnika nacionalne garde u toj saveznoj državi. Ministri vanjskih poslova Kine i Japana sastaće se prvi put nakon 28 mjeseci kako bi razgovarali o bilateralnim odnosima. Posjeta će biti prvi susret ministara vanjskih poslova dviju zemalja od novembra 2020. Dok je kineska strana potvrdila posjetu, glasnogovornik ministarstva vanjskih poslova izjavio je da žele ojačati dijalog i komunikaciju te razviti praktičnu saradnju sa japanskom stranom. Očekuje se da će strane tokom sastanka razgovarati i o spornim pitanjima suvereniteta u Istočnom kineskom moru i Južnom kineskom moru. Kinesko-japanski odnosi ušli su u napetu atmosferu u posljednje 3 godine, paralelno s pogoršanjem odnosa Pekinga sa Vašingtonom. Dok je Japan podržavao Indo-Pacifičku strategiju svog saveznika, SAD-a, koja ima za cilj spriječiti sve veći uticaj Kine u regiji u tom kontekstu, u svojoj novoj sigurnosnoj strategiji, objavljenoj u decembru 2022. godine, definirao je kinesku prijetnju kao najveći strateški izazov. S druge strane, paralelno sa izvoznim kontrolama i restrikcijama koje Japan nametnuo kineskim proizvođačima u američkoj industriji čipova, administracija Tokija jučer je zabranila izvoz 23 vrste oprema za proizvodnju čipova u Kinu. Rafael Lija iz Solomonskih ostrva prvi je fudbaler iz ove države koji je uspio potpisati profesionalni ugovor u nekoj evropskoj zemlji. On je krajem januara postao član fudbalskog kluba Velež iz Mostara. Prethodno je bio zanimljiv klubovima iz Španije koji su ga zapazili na kampovima u Okeaniji, a standardni je reprezentativac svoje zemlje iako mu je tek 19 godina.
Mnogo sam sretan, da mnogo ljudi na Solomonskim ostrvima prati i podržava Velež danas. Ja sad igram ovdje i oni osjećaju moj klub. Želim igrati najbolje što mogu i obradovati navijače. Daću sve od sebe da oni budu srećni i da vidim osmijehe na njihovim licima. I zaista sam sretan. Ovdje je mnogo drugačije nego u mojoj zemlji. Za dolazak sa Solomonskih ostrva potrebno je 24 ili 25 sati. Tamo nemamo novac kakav se zarađuje ovdje, a nema ni navijača kakvi su ovdje. Sve je drugačije nego u mojoj državi. Tarafa je došao na probu u principu. On je predlažen od strane člana našeg stručnog štaba Adana Zidarevića da postoji interesantan momak koji bi volio da dođe, da je tamo reprezentativac svoje zemlje, da je vrlo mlad, potentan, da je brz. Takvi igrači uvijek nekako postaju interesantni, pogotovo što se tiče brzine, jer smo mi genetski deficitarni sa tim dijelom. I došao je tu, potrudio se da ostane s nama i kad to nije baš najbolje izgledalo, pokazao jednu volju, jednu ogromnu želju za radom, jednu ogromnu želju za napredovanjem. I evo, ajde, taj potencijal je negdje ostavio nekog traga i zabilježen i mi smo reagovali kao klub na naš predlog, on je ostao tu. Naravno da se ne radi ni o kako gotovom igraču od kojeg navijači trebaju da očekuju nešto sad spektakularno. Radi se o potencijalu koji ima 19 godina i za koji se mi nadamo da će uz jedan kvalitetan rad, jedan maksimalan angažman svih nas i ljudi u klubu i trenera, da ćemo uspjeti da taj potencijal razvijemo do jedne određene tačke do koje mi možemo to da uradimo. U sklopu projekta Mostar, prostori koji pokreću pozorište lutaka u Mostaru dobilo je značajna finansijska sredstva koja će biti iskorištena za rješavanje nekih od krucijalnih problema s kojima se ta kulturna ustanova suočava, od nabavke opreme do obnove scene. Završetak radova je trebao završiti sa ovim mjesecem, međutim zbog vremenskih uslova vjerojatno pretpostavljam da neće moći, pošto su najave kiša i evo non-stop se neko prolongiranje koje se odnosi na vrijeme, pošto su građevinski radovi u pitanju, tako da ćemo vjerojatno još produžiti malo sa tim dijelom. Ostali radovi od nabavke opreme, od završene su radovi na velikoj sceni, daske su postavljene, tako da možete i to vidjeti. I prva predstava će se igrati već u sljedeće sedmice na daskama koje život znači pozorište lutaka u Mostaru. Najveća svjetska plutajuća biblioteka stigla je u iračku Basru. Brod je stigao na obale rijeke 26. marta i isplovit će 7. aprila. Ovo je drugo putovanje broda u ovu zemlju u 5 decenija. Ogromna plutajuća biblioteka sadrži oko 10.000 primjeraka knjiga o raznim temama iz oblasti nauke, sporta, umjetnosti i književnosti. Na brodu je oko 350 volontera iz 77 zemalja zajedno sa timovima volontera i studenata iz Basre. Najveća plutajuća biblioteka na svijetu okuplja ljubitelje knjiga u Basri. Velika je odgovornost imati ovakvu biblioteku i najveću ovakvu biblioteku na svijetu. Pokušavamo promovisati iračku kulturu volonterima iz više od 70 zemalja. Ovo je samo dio naše misije, svakako ćemo nastaviti i dalje. Čitajući ove knjige možemo osvježiti naše duboko ukorijenjeno znanje i kulturno pamćenje. Ovaj brod je trenutno dio njemačke dobrotvorne organizacije i izgrađen je 73. godine. Brod je dugi niz godina služio za prevoz putnika, a počeo je da služi kao biblioteka 2009. i to nam zaista puno znači.